Jedna od ustanova u Banja Luci, koja poslednjih godina, bez obzira na otežavajuće okolnosti koje su nas zadesile, bilježi pozitivne rezultate u poslovanju. Nedavno su dobili još jedan sportski objekat na upravljanje, a pored toga i korisnici njihovih usluga, sportski klubovi, imaju samo riječi hvale za ove domaćine. U pitanju je naravno sportski centar Borika, direktor ove ustanove Nenad Salić je danas moj gost. Hvala vam za izdvojeno vrijeme i što ste došli. Dobar dan ili dobro večer vama ili tebi i gledalcima. I hvala za ovakvu finu najavu. Pa činjenica da je sportski centar Borik zapravo zaista bilježi sjajne rezultate i mnogo se govori o tome u proteklom periodu. Pa da vas odmah pitam, koji je recept za ovakve rezultate? Pa to ćete morat pitati sve moje radnike, saradnike, kolege i sve nas zajedno. Pa dobro, sigurno da je ko u svemu i u vašem poslu i svemu drugom neka ta simbioza i dobar rad i dobra organizacija i samog rada, ali možda ja ću istaknuti i vidim da ste vi kao da su oni istakli nas, ove korisnike. Jako je bitno i to da imamo sa klubovima, sa sportistima dobre odnose i ono što je dobro i što nama olakšava rad, oni imaju dobre rezultate u posljednjem periodu. Bez dobrih njihovih rezultata, dobrih utakmica, bez njihovog kvalifikovanja na neke međunarodno takmičenje, ostalo nema ni dobrih ni kvalitetnih utakmica, onda i mi nemamo puno toga šta rad, moramo sami izmišljati neki dosta, a puno nam je lakše kad pratimo njih, a uz to odradimo i neke svoje poslove. Sportski centar se trudi i radimo ono što ja mogu reći u zadnje 2-3 godine. Dobar posao i trudimo se da sve korisnike opskrbimo sa svim našim uslugama i da uvijek to nešto proširimo, da poboljšamo. I imali smo uspješan, evo tako kažu i naš osnivač, grad Banja Luka, uspješno i tu 19. i čak i u prošlu, da je nazovem tako ružno koronsku godinu, smo uspješno i pozitivno završili i možda prevazišli neka naše planove i očekivanja. Zato smo i dobili neku i podršku od Skupštine grada koja upravo i traje, tako da pretpostavljam kako traje jedna skupština i druga skupština da nas samo gledaju oni ljudi koji vole sport. Pretpostavljam da će ih interesovati ova naša tema i razgovor o sportu. Pazite, centar danas se i tekako gleda, tako da ne može nama niko ništa. Dobre. Sve mi pratimo, svakako. Ali evo, kada ste pomenuli već klubove i utakmice, ja ću samo da kažem, večeras u 20:30 časova u dvorani Borik, košarkaši banjalučkog borca otvaraju novu sezonu prvenstva BH utakmicom sa sarajevskim Sparsima. Mi imamo 8 karata za najbrže gledaoce, 051-306-490, pa nas pozovite i večeras uživajte od 8:30. Gospodine Taliću, nedavno ste dobili još jedan sportski objekat na upravljanje. Pa jeste, to je neki plan bio već raniji i ranije gradske administracije nova je to nastavila tim putem i tim tempom da se grade i opremaju nove dvorane i da se pripajaju u sportskom centru. To je pohvala nama svima koji i radimo u sportskom centru i počela je uz neke određene sigurno i peripetije, nezadovoljstva sigurno s pravom i roditelja sa Starčevice, kakav sam i sam, i neki sportista, ali evo na kraju je sve završeno dobro i krenuli su prije neki možda 15-20 dana sportska sala Starčevica je ušla u sklop sportskog centra Bori i krenula sa radom i za sad je koriste samo učenici osnovne škole Branko Radičević, a ja vjerujem u dani su u pitanju kada će to početi da koriste u popodnevnim časovima i sportskih klubovi u gradu Banja Luci. Ono što je dobro, to je već, kažemo, četvrta dvorana u sklopu sportskog centra Borik i gradi se u toku je izgradnja i sportske sale ili dvorane na Laušu koja će biti isto uz osnovnu školu u Sveti Sava koja će također koristiti i učenicima osnovne škole, ali i sportistima grada Banja Luka, tako da će to za jedan kratak period biti 5 dvorana u sklopu sportskog centra Borik i kad znamo da je prije možda samo nekih 10-15 godina u gradu bila jedna i po ili dvije dvorane, da kažemo, ovdje već sa 5 daleko bolji uslovi za sve naše sportiste. I Banja Luka je, slobodno mogu da kažem, ponovo grad sporta. Pa jest, sigurno. Opet kažemo da puno zavisi od tih rezultata, onda će sportski rez da zavisi od podrške i grada i ministarstva i svih institucija i financije i svega ostalog, ali dođe tako vrijeme kad se to sve poklopi i kad stvarno, evo sad mislim da ima i taj prostor, imaju dovoljan i kvalitetan za obavljanje svojih i treninga i utakmice svega, a poklopilo se i to da jedan veliki broj naših banjalučkih kolektiva sportskih je šampion što Republike Srpske i Bosne i Hercegovine što se plasirali na ove međunarodne utakmice i svakodnevno imamo sad već probleme u toku sedmice i vikenda posebno. Ne možemo da organizujemo sve utakmice koje imaju potrebu da banjalučki klubovi organizuju u samom gradu Banja Luci.
To je možda i dobro. I danas, evo, spomenuli ste košarkaši, večeras igraju rukometaši, igraju u dvorani Centar, zato što je Borik zauzet. Imamo dosta utakmica u toku današnjeg dana, a tek za vikend nas očekuje puno toga da, na primjer, jedne košarkaše košarkaškog kluba Invalida Vrbas nismo mogli ni u jednu od dvorana primiti. Moraju u saradnji nekoj sa dvoranom iz Laktaša. Vjerovatno će on igrati dole svoju utakmicu, zato što kod nas fizički sve je rezervisano već prije nekoliko mjeseci. Ali ovdje se niste zaustavili. Pored svega što ste rekli, nedavno ste pokrenuli inicijativu za osnivanje asocijacije sportskih centara Republike Srpske. Sada, šta će imati za cilj ovakvo udruživanje? Koji se benefiti mogu očekivati od njega? Pa dosta je stvari, dosta benefita. Kao što i inače, i moja neka i naša zajednička filozofija u sportskom centru, dosta toga izmišljeno je urađeno. Mi gledamo neka iskustva sa zapada, neka iz drugih, iz regiona. I ovo je jedna stvar koju smo fizički vidjeli, to je jedna asocijacija koja je bila nekad ranije na teritoriji bivše Jugoslavije postojala. Sad neke republike imaju, kao što je Srbija, ima jedan kvalitetnu asocijaciju sportskih centara Srbije i mi sarađujemo sa njima, imamo dobra iskustva, dosta smo obilazili mi njih, on nas i dosta naučimo u tim putovanjima, odnosno u tim obilascima, tako da cilj nam je da tako nešto napravimo ovdje. Evo, mi iz Sportskog centra Borik smo pokrenuli jednu inicijativu lijepu i prihvatili su sportski centar, da kažem, i cijele Republike Srpske. Već smo imali to jednu inicijalnu sastanak gdje smo se već dogovorili oko nekih stvari. U toku narednih 15 dana sigurno ćemo imati konstitutivnu sjednicu kada ćemo to i da konstituišemo zvančno. Benefiti su mnogi. Prvo, od same naše saradnje i iskustava koje razmjenjujemo, dokumentacije, nama se kao nekom, da kažem, centralnom u Republike Srpskoj sportskom centru javljaju. Danas nam je bila iz Republike Srpske, iz jedne dvorane, ljudi koji su nas zvali da dođu da čuje neka iskustva. Isto tako obilazimo i mi po federaciji i druge, ali ono što je glavno od Republike Srpske, ima sad već 7-8 sportskih centara ozbiljnih koji smo sjeli u društvo i onda ćemo pozvati sve ostale da priđu. I naš je cilj da tražimo određena sredstva, ono što je najočiglednije i što se najčešće radi, iz nekih međunarodnih fondova, da pokušamo donijesti neka sredstva, da poboljšamo još više uslove. Banja Luka je tu dobra, ove manje sredine su, nažalost, možda malo više oštećene, ali da pomognemo i mi njima u nekom smislu. Također, mi smo inicirali kolege iz federacije, Zence, koji to rade isto u federaciji. Kasnije imamo cilj da sarađujemo, ne da se ujedinjujemo, ali da sarađujemo i da tražimo neka sredstva sa nivoa BH koja realno, iskreno, malo dolaze u Republiku Srpsku, a ima sredstava na nivou BiH i zajedničkim institucijama, ima mogućnosti da se nešto traži, poboljšaju uslovi i tako dalje. Evo, to je negdje ukratko taj neki benefit razmjene iskustava, razmjene mnogih drugih stvari koje možemo zajedno, a posebno kada apliciramo kod međunarodnih institucija, onda je to dosta ozbiljnije i možemo sigurno pomoći svakoj od pojedinačnih ustanova na taj način. Navikli smo u sportskom centru Borik gledati razne takmičenja, utakmice pa i koncerte, ali jedna od manifestacija je svakako tradicionalni Borikov turnir u malom futbalu koji svi rado gledamo i pratimo svake godine. 46. po redu, je li tako, ove godine. Kako teče organizacija? Pa dobro, već nekoliko mjeseci mi organizujemo, radimo na organizaciji te manifestacije. Ono što mi je drago, spomenuli ste, samo kratko se dotaći tih koncerata. 2019, ako se sjeća, gledalac sjeća, je bilo dosta koncerata i nažalost ta 20. je takva bila kakva jeste. Želim samo najaviti našim i sugrađanima, ali i ostalima iz regiona, znam da su dolazili na neke koncerte, čak i ljudi iz Hrvatske, da imamo najavljeno i za novembar i decembar i za 8. mart i tako dalje u januaru mnogo koncerata i to onako dobro popularno. Regionalne zvijezde i svih vrsta branša muzike, da kažem, bit će gosti ako Bog da, ako se ne bude nekih pogoršanja u našem gradu, u našem sportskom centru. Pored toga, mi turnir radimo i sigurno da će ove godine biti opet bolji nego i prethodnih godina. Sljedeće semce će biti jedna najavna konferencija kada otkrivamo sve karte. Nisu mi dali danas da donesem, već smo završili one neke naše logo, plakat i one detalje, vrstu, količinu, veličinu nagrade i sve ostalo je puno veće nego prošle godine, ali nećemo otkrivati, bit će prilike da nas ispratite. Već imamo velika interesovanja fudbalera, futsalera iz regiona. Sigurno će biti ponovo ekipa reprezentativaca iz Srbije, Hrvatske, Slovenije, iz cijele Bosne i Hercegovine. Nagrada će biti dobra, atraktivna, puno nagrada i za publiku i posebno za sve učesnike, za fudbalere. Prošle godine je direktan prenos bio finala na RTS televiziji. Ove godine, ja znam da ste nas pratili prošle godine, da ćete i ove godine da nas pratite i da sigurno izvještavate. A mi, evo, najavit ću da pregovaramo sa nekoliko ovih zvučnih sportskih kanala, tipa Arena Sport, Sport kanal i tako dalje, pa se nadam da će neka od njih da i prenosi
prenosi finale. Ove utakmice vjerojatno nećemo prenositi, ali očekujemo veliki broj publike, tako da neće biti potrebe da je to prenosimo. I prije nego što to počne, ćete donijeti karte, pretpostavljam, za naše gledalce. Pa nismo, evo, i oni su vizuali zamišljeni, urađeni, napravljeni, ali pošto ovaj, evo, tamo dijelite za košarku, to će biti dovoljno za ovaj put, a za neki sljedeći put sigurno ćemo donijeti i neke druge robne nagrade, ali posebno ulaznice, karte, da vaši gledalci dođu i ovaj, naši posjetioci, redovni i tako dalje. Želim istaći možda ako imamo vremena još samo neke utakmice međunarodne, evo, u toku januara ponovo će ABA 2 liga, jer spomenuli ste košarkaše, večeras igraju tu Premier ligu, ABA 2 liga januara se ponovo igra u našoj Banja Luci, u našem sportskom centru. Orlovi igraju u VABA ligu, Belvole igra svoje međunarodno takmičenje, rukometašice, tako da košarkaši, jedni, drugi, invalidi, košarkašice, puno dešavanja. A da ne kažem karate, nambudo i to nekad su dešavanja koja su svakog vikenda kod nas i velik broj stotine djece prolazi kroz sportski centar i sigurno ovo što ste negdje u razgovoru spomenuli, ovaj, mi to osjećamo bar iz sportskog centra, vidimo da je Banja Luka grad sporta. Da, bit će i muzike za nas koji volimo koncerte, dinamično u narednom periodu. To posebno jako kvalitetni koncert. Hvala vam puno što ste došli, izdvojili vrijeme. Naravno, pratimo sve što radite, radujemo se, pa evo doći ćete uskoro. Hvala za vrijeme, nadam se da ćete nas pratiti dalje i posebno za turnir vas molimo da doista da nas ispratite i da pokažemo opet što možemo zajedno da uradimo. Hvala još jednom. Apsolutno. Nenad Salić, direktor sportskog centra Borik, bio je moj gost. Idemo na kratak marketing, potom pričamo o umjetnosti.